Evropska unija poslala je juče jasnu poruku zvaničnicima na Kosovu da su u obavezi da primene sporazum o zajednici srpskih opština na koji su se obavezali u dobroj volji 2013. godine potpisivanjem briselskog sporazuma. Time je ova neispunjena stavka važna za položaj Srba konačno vraćena na sto. Formiranje zajednice srpskih opština jedna je od najvažnijih obaveza koja se tiče položaja Srba na koju se Priština obavezala, već 7 godina Beograd čeka na njeno ispunjenje. Prethodni posrednici u dijalogu nisu uspeli da nateraju zvaničnike u Prištini da se pomere s mrtve tačke, ali čini se dolaskom specijalnog izaslanika Evropske unije Miroslava Lajčaka ova tema ponovo došla u fokus. U Briselu, u sedištu Evropske unije, juče je nastavljen tehnički dijalog dveju delegacija, a Beograd je pre dve runde najavio da će insistirati da zajednica srpskih opština bude prva tačka o kojoj će se razgovarati. Lajčak je dan ranije naveo teme među kojima se nije našla i ta, ali i najavio da će se naći u narednim danima. Predsjednik Vučić i premijer Hoti su se dogovorili da njihovi pregovarači nastave razgovore o međusobnim finansijskim potraživanjima i statusu većinskih zajednica. Obe teme su vrlo kompleksne, zato ćemo sutra razgovarati o finansijskim potraživanjima, a o sporazumima o nevećinskim zajednicama u narednim danima, napisao je Lajčak ranije na Twitteru. Odgovorio mu je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić, koji je napisao da će, što se srpske strane tiče, prva tema biti zajednica srpskih opština, jer je to tema koja je usvojena pod okriljem Evropske unije pre 7,5 godina. Moguća tema biće i pitanje imovine, privatne, državne i crkvene, napisao je Đurić. Bez obzira da li će se ove ili sljedeće nedelje naći na stolu, juče je poslata poruka da do formiranja zajednice srpskih opština mora da dođe. Portparol Evropske unije Peter Stano poručio je da je Priština u obavezi da primeni sporazum o zajednici srpskih opština na koji se obavezala u dobroj volji 2013. godine. Na pitanje kako ocenjuje promjenu na agendi današnjih ekspertskih razgovora u Briselu, Stano ponavlja da je na sastanku predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera Abdulaha Hotija dogovoreno da se nastave razgovori i o međusobnim finansijskim potraživanjima i o statusu nevećinskih zajednica. Ove teme su vrlo kompleksne i obe strane su se dogovorile prethodnih dana da se današnji sastanak ceo posveti pitanju finansijskih potraživanja. Kao nastavak ovog sastanka u sljedeći razgovori o nevećinskim zajednicama narednih dana, zaključio je Stano. Zajednica srpskih opština važna je za Srbiju jer precizno u praksi osigurava tamošnje Srbe, a direktor foruma etničkih opština Dušan Janjić podsjeća da je jedan od retkih ciljeva verifikovan u našem parlamentu. Ukazuje i da je fokus Evropske unije ponovo na ovoj temi i to ne bez razloga. Da je u pitanju obaveza Prištine koja je potpisom garantovana, ukazuje i Suzana Grubješić iz Centra za spoljnu politiku. U pitanju je neispunjavanje obaveza proisteklih iz briselskog sporazuma od 2013. i 2015. godine, čiji je garant bila Evropska unija. Zajednica srpskih opština je ispregovarana, dogovorena i ostalo je da se formira u skladu sa potpisanim, a ne da se čeka finalni sporazum o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa, napominje Grubješićeva. Ona je rekla i da je stavljanje veštačkih rokova za postizanje sporazuma kontraproduktivno i dodaje da do sporazuma neće doći u narednim nedeljama ili mjesecima, kako su neki najavljivali. Premijer Kosova Abdulah Hoti predstavljao je juče izveštaj o dijalogu sa Beogradom u Briselu. Šef poslaničke grupe pokreta Samoopredeljenje Recep Selimi kritikovao je juče da je Hoti tokom nedavnih pregovora u Vašingtonu učinio da Kosovo ne bude ravnopravno sa Srbijom. Hoti je ne samo prihvatio, već i postupio tako da Kosovo nije ravnopravno sa Srbijom, rekao je Selimi.